Nije bio mit, Subhana Rabbijal a'la. nije bio legenda. Subhana Rabbijal Bio je a'la. veliki Subhana vezir. Rabbijal a'la. Rođen kao Stjepan, sin hercega Stjepana Vukčića Kosače, bosansko plemstvo. Na dvoru uči jezike carstva, turski, arapski, perzijski. Postaje državnik. 5 puta veliki vezir, zet sultana Bajazida II, jedan od najmoćnijih ljudi svog vremena. Kćer je nazvao Huma po svojoj zemlji. Mjesto je nazvao Hersek, Hercegovina. Umire 1516. Njegovo tijelo vraćaju i tu ostaje zadužbina. O Jataganu se priča. O funkciji postoje dokumenti. Historija se piše dokazima. Ahmet Paša Hercegović, Bosna da Hersek'e se pamti. sadık kalmaları çağrısında bulunuyorum.